Prosvetni organi i organizacije sa Ministarstvom prosvete na čelu načinili su ogromne nezakonitosti i propuste na štetu prava učenika u organizovanju završnog ispita za učenike osnovnih škola, saopštio je zaštitnik građana Saša Janković. Zaštitnik građana konstatuje propuste na štetu učenika, vladavine prava i obrazovnog sistema s nadom da će to, kako navodi, pomoći suštinskim izmenama načina na koji se obavljaju poslovi državne uprave u oblasti obrazovanja, zašto su potrebne i personalne promene.